Grijanje u Brčanskoj drugoj osnovnoj školi ne radi već 10 dana, a razlog je pucanje cijevi koja dovodi toplu vodu od kotlovnice do radijatora. Kvar je bio popravljen, međutim prilikom puštanja sistema u pogon pukla je druga cijev. Direktor škole Mario Babić kaže da je kvar na nepristupačnom mjestu, ali da očekuje da će uskoro biti saniran. Iz tih razloga radovi traju duže nego što je predviđeno. Ja očekujem ekipu na terenu da dođe, ako neće, znači nisu došli iz firme KGH instalacije, oni su zaduženi za sanaciju tog kvara, samo kažem, već moram još jednom ponoviti da su sanirali glavne kvarove, da se pojavio novi kvar u međuvremenu, tako da će oni to u toku dana, ja se nadam, otkloniti i da ćemo imati, ako bude sve u redu, grijanje ujutru. Uslijed ovih dešavanja nastavu su demonstrativno napustili učenici jednog odjeljenja 9. razreda. Mislim da nije bilo toliko alarmantno, jer evo u drugim razredima ovdje još ima, u tom momentu je bilo još 250 učenika, u pojedinim odjeljenjima bilo je učenika u majicama kratkih rukava, temperatura u objektu je na granici dozvoljene negdje oko 16 do 17 stepeni, što je predviđeno i standardima koji propisuju koliko bi trebala biti temperatura u učionicama. Nažalost, desilo se ono što se desilo, nastava će biti nadoknađena u narednom periodu, tako da nema problema nikakvih. Direktor Babić dodaje da su o svemu upoznati roditelji učenika koji pohađaju ovu školu. Ja sam na vijeću roditelja druge osnovne škole roditeljima prije nekoliko dana iznio taj problem, nema potrebe da krijemo ono što je očigledno. Tako da su roditelji preko vijeća roditelja upoznati. Konkretno, niko lično od roditelja nije dolazio kod direktora da se žalio, svi znaju šta se dešava, ništa se ne krije. On naglašava da temperaturu u školskom objektu održavaju na razne načine, kako bi učenici mogli nesmetano da prate nastavu. Pokušavamo na razne načine da se dovijamo, imamo čak tu i ugljene radijatore koje možemo da uključimo, da dogrijemo te prostorije. Čak smo i par dana i dogrijavali dok nije sistem skroz ispustio vodu, tako da dalje nije bilo moguće. Potrudićemo se, daćemo sve od sebe da ne dođe do zastoja vaspitno-obrazovnog procesa u drugoj osnovnoj školi. Drugu osnovnu školu u Brčkom trenutno pohađa 300 učenika u dvije smjene.